Ja sam Ana Marija Topić, učenica sam trećeg razreda osnovne muzičke škole Branko Smiljanić. Na časove violine idem već 3 godine. Violinu sam odabrala zato što mi je to nježan i lijep instrument. To kako će izgledati čas violine zavisi od uzrasta djeteta. Sa malom djecom koja su tek početnici, ja se trudim da nekako to kroz igru radim. Dok oni se zabavljaju i misle da se samo igraju, ja ih itekako naučim mnogim vještinama. Tako da sa malom djecom je igra, a sa već odraslijom djecom pristupamo tome malo ozbiljnije. Trudim se da zajednički biramo kompozicije, da oni imaju priliku da izaberu nešto što se njima dopada, nešto u čemu će oni uživati i ujedno iz čega mogu nešto i da nauče. Jeste, violina je možda i najteži instrument za sviranje. Iz razloga tog što violina nema nikakve pragove, nema nigdje označeno gdje se koji ton svira, sve oslanjamo se na sluh. Tako da treba da bude jako dobar sluh za violinu. Ona zaista ima jedan posebnu boju. Violina onako dosta često izazove mnogo više emocija nego drugi instrumenti među publikom. Tako da mislim da su to neke stvari koje razlikuju. Trenutno želim da usmjerim život na muziku, da sviram i volim da slušam isto tako malo tišu i emotivniju muziku. A kakvi su tvoji planovi za dalje? Pa planiram da upišem srednju muzičku školu i kasnije isto da predajem instrument. Važno je svirati instrumente, pogotovo kod djece je to važno, zato što razvija motoriku, koordinaciju, razvija memoriju, samopouzdanje i djeca se uče emocionalno izraziti kroz sviranje instrumenta. To su neke vještine koje su važne djeci u toku razvoja, a važno i u odrasloj dobi za sve nas. Te su vještine veoma korisne. Ja bih svojim vršnjacima poručila da se i oni opredile za neki muzički instrument jer je stvarno lijep osjećaj svirati i uživati u muzici. Rađena su brojna istraživanja. Evo sad generalno za sve instrumente i za muziku ću da kažem da recimo rađeno istraživanje kako to muzika utiče na bebu dok je još u stomaku. Dijete već u 4. ili 5. mjesecu, nisam sigurna tačno, kad dobija čulo sluha u stomaku. Tako da jedini način kako može da se stimuliše mozak još nerođene bebe, djeteta, jeste baš uz pomoć muzike. Znači, slušajući muziku, dijete već tad u stomaku može da aktivira mozak i da ga razvija. I dokazano je isto da majke koje su puštale svakodnevno ili često neku melodiju bebi dok su bile u stomaku, kada dođu na ovaj svijet i ako su uznemirene, često ih ta melodija može umiriti jer ih podsjeća na taj neki period dok su bile u majčinom stomaku gdje su bile onako mirne i sigurne.